Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijelčić. U saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova navodi se da su pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala u saradnji sa tužilaštvom za organizovani kriminal danas uhapsili sudiju Višeg suda u Beogradu BB 1954. godište, kao i ZM 52. i ĐM 81. godište, svi iz Beograda, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo trgovina uticajem. Policija je ZM i ĐM uhapsila prilikom njihovog pokušaja napuštanja teritorije Republike Srbije na graničnom prelazu Horgoš u ranim jutarnjim časovima. Ministar odbrane Bratislav Gašić izjavio je danas da je angažovanje pripadnika Vojske Srbije i drugih snaga odbrane u multinacionalnim operacijama Ujedinjenih nacija i Evropske unije značajan element spoljne politike Srbije koji doprinosi približavanju Srbije članstvu u Evropsku uniju. Gašić je u Skupštini Srbije gde se razmatraju dve odluke o učešću pripadnika Vojske Srbije u 19 i Ministarstva unutrašnjih poslova u 4 multinacionalne operacije u ovoj godini i uputio poziv poslanicima da podrže predložene odluke s obzirom na to da je Srbija učešćem njenih snaga odbrane u mirovnim misijama pokazala da je aktivni činilac međunarodnog mira i bezbednosti. A predsjednik Fiskalnog saveta Pavle Petrović izjavio je danas da još uvijek nema ekonomskog opravdanja za povećanje plata i penzija. On je na konferenciji za novinare rekao da ukoliko bi se plate i penzije vratile na nivo preumanjenja i deficit bi se vratio na nivo od oko 6,5% brutodomaćeg proizvoda iz 2014. godine, što bi značilo da konsolidacije nije ni bilo. On je rekao da se fiskalni planovi za 2015. godinu uspešno ostvaruju, nešto bolje od plana, ali da se još čeka otpočinjanje reformi koje su ključne za trajno ozdravljenje finansija. Rešavanjem zadataka iz kombinovanog testa, mali maturanti završili su trodnevnu proveru znanja pred upis u srednju školu. Prvi utisci osmaka pokazuju da je današnji posljednji test bio teži nego što su očekivali. Preliminarni rezultati završnog ispita bit će objavljeni 19. juna, a do 25. juna će biti poznati konačni rezultati završnog ispita. 26. i 27. juna sledi predaja popunjene liste želja sa odabranim školama, smerovima gimnazija i obrazovnim profilima. Raspored učenika po školama, smerovima gimnazija i obrazovnim profilima je 5. jula, dok je prvi upisni krug u srednje škole 6. i 7. jula. Deca sa teritorije Staropazovačke opštine koje je nedavno nagradio pokret Gorana Srbije sutra će na rasadniku Bresu Staroj Pazovi dobiti nagrade i od opštinskog pokreta Gorana Stara Pazova. Na konkursu koji je raspisan povodom 5. juna Svetskog dana zaštite životne sredine učestvovalo je 89 učenika iz 33 opštine i gradova sa literarnim, likovnim i drugim radovima raspisanim po konkursu. Nagrade im je u Beogradu uručio Novica Mihajlović, predsjednik pokreta Gorana Srbije. Uručenje nagrada održat će se u 10 časova na rasadniku Brest u Staroj Pazovi sa ciljem da ih nagrada podseća i podstiče na brigu o zelenilu i zaštiti životne sredine. A vreme sutra umereno do potpuno oblačno i sveže, tokom jutra i prepodneva uz uslove za slabu kišu. Duvat će umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura će biti oko 15 stepena, dok će maksimalna dnevna biti oko 21 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.